Pratite program radio televizije Stara Pazova, slede vesti dana. Prema poslednjem preseku u Srbiji su zabeležena 289 nova slučaja koronavirusa, a preminulo je još 6 osoba. Za poslednje 24 sata testirano je još 7872 osobe. Direktor infektivne klinike Goran Stevanović upozorio je da je sve veći broj pacijenata sa ozbiljnom kliničkom slikom starosti između 30 i 50 godina i apelovao na građane da se jave COVID ambulantama čim se pojave simptomi i redovno javljaju ukoliko im se stanje pogorša kako bi bili upućeni na dalje lečenje. Zbog povećenog broja obolelih, sportska dvorana Arena od danas se pretvara u COVID bolnicu. Ministar zdravlja Zlatibor Lončar rekao je za RTS posle sastanka sa direktorima COVID bolnica da će privremena bolnica u Areni početi da radi u toku popodne. U Arenu će biti smešteni pacijenti kojima se stanje poboljšava i kojima je ostalo 2 ili 3 dana primanja terapije. Pojasnio je da tu neće biti smešteni asimptomatski pacijenti, nego oni kojima je klinička slika takva da zahteva redovno praćenje. Zbog povećenog broja zaraženih koronavirusom, vanredna situacija proglašena je u Novom Pazaru, Tutinu, Kragujevcu, Vranju, Ivanjici, Beogradu, Šapcu, Čačku, Arilju, Kraljevu i Požegi tokom dana. Vanredna situacija uvedena je u Užicu, gde se u bolnici trenutno na lečenju od COVID-19 nalazi 214 pacijenata. Zbog ravnomernije pokrivenosti cele teritorije i efikasnije angažovanosti zaposlenih, novootvorene COVID ambulante koje je danas otvorio Staropazovački dom zdravlja nalaze se u Surduku i Krnješevcima. Za otvaranje ove dve ambulante u Staropazovačkom domu zdravlja su se odlučili kako bi se rasteretila COVID ambulanta u Staroj Pazovi, gde je poslednjih dana primetan nagli priliv pacijenata, a sa ciljem da ljudi koji su sa simptomima i malaksali što manje čekaju i da što pre dobiju dijagnozu. U COVID ambulantu u zdravstvenoj stanici u Surduku u ponedeljak ujutru bilo je pacijenata koji dolaze sa područja celog Podunavlja, dok je za područje Nove Pazove, Vojke i Krnješevaca nadležna novootvorena COVID ambulanta u zdravstvenoj stanici u Krnješevcima, gde je bio primetan veći broj pacijenata. Dve novootvorene ambulante su u malim mestima gde je manji broj stanovnika i manja je opterećenost tih ambulanti redovnim pregledima, te se Surdučani i Krnješevčani za redovne preglede pripajaju Belegišu i Vojki. COVID ambulante u Surduku i u Krnješevcima će raditi svakim radnim danom i subotom od 7 do 13.30, dok je radno vreme COVID ambulante u Staroj Pazovi radnim danom od 7 do 17, a subotom od 8 do 12. Antituberkulozni dispanzer sa ulazom iz gradskog parka u Staroj Pazovi ostaje COVID ambulanta, područje Stare Pazovi Golubinaca. Brojevi telefona COVID ambulanta u Surduku su 371 415 i 062 763 393, COVID ambulante u Krnješevcima 239 115 i 062 762 804, dok je broj COVID ambulante u Staroj Pazovi isti 310 284 i 062 763 520. Građanima Srbije koji su se ovog jutra našli na granici sa Grčkom omogućeno je da uđu u tu zemlju uprkos zabrani. Granica ipak ostaje zatvorena za građane Srbije sigurno do 15. jula, kada bi trebalo ponovo da se razmatra odluka i ne bi trebalo kretati put Grčke. Prethodno je ministar spoljnih poslova Ivica Dačić rekao za RTS da se nada da bi odluka Grčke o zatvaranju granica za turiste iz Srbije mogla da bude preinačena prilikom nekog periodičnog razmatranja. Apelovao je na građane da ne kreću na put pre nego što se dobro informišu. Grčka jutro zvani u 6 sati zatvorila granicu za državljane Srbije, a razlog je loša epidemiološka situacija u našoj zemlji. Odluka važi do 15. jula kada će se ponovo razmatrati. Do kraja jula izvodit će se radovi na održavanju kolovozne konstrukcije na državnom putu prvog reda broj 1 na deonici Čeona naplatna stanica Stara Pazova Inđija. Tokom izvođenja radova za saobraćaj će biti zatvorena petlja Stara Pazova, odnosno isključenje sa autoputa za Staru Pazovu iz pravca Beograda ka Novom Sadu i uključenje na autoput iz pravca Stare Pazove za Novi Sad, a saobraćaj će biti preusmeren sa leve kolovozne trake na desnu kolovoznu traku kroz otvoreni službeni prolaz sve do naplatne stanice Stara Pazova, odakle će se saobraćaj odvijati normalno. Vozila koja se kreću iz Beograda ka Staroj Pazovi moraju da se isključe na petlji Novi Banovci. Radovi će biti obezbeđeni adekvatnom saobraćajnom signalizacijom i opremom. Privrednici koji obavljaju privrednu delatnost preko samostalnih radnji ili privrednih društava imaju obavezu da do kraja jula dostave poresku prijavu za utvrđivanje naknade za zaštitu i unapređenje životne sredine u skladu sa uredbom o kriterijumima za određivanje aktivnosti koje utiču na životnu sredinu prema stepenu negativnog uticaja na životnu sredinu, a koji nastaje obavljanjem aktivnosti, iznosima naknada, uslovima za njeno umanjenje, kao i o kriterijumima za koji su od značaja za uticaj fizičkih lica na životnu sredinu, obaveštavaju odeljenju za javne prihode
opštinske uprave opštine Stara Pazova prijava se podacima od značaja za utvrđivanje naknade koju obveznik podnosi organu jedinice lokalne samouprave može se pronaći na zvaničnoj stranici opštine Stara Pazova u odeljku obaveštenja. Štab za vanredne situacije opštine Stara Pazova doneo je zaključak kojim se odeljenju za javne prihode opštinske uprave nalaže da od maja do jula ne vrše naplatu naknade za korišćenje javnih površina, odnosno za obavljanje ugostiteljske delatnosti u baštama ugostiteljskih objekata, bez obzira da li su zatvorenog ili otvorenog tipa. Udruženje Naše mesto, naša briga iz Nove Pazove u saradnji sa organizacijom potrošača Efektive iz Beograda pokrenulo je akciju prikupljanja pomoći medicinskom osoblju i ustanovama u Novom Pazaru, koje se požrtvovano bori protiv širenja COVID-19. Tokom akcije za pomoć Novom Pazaru odazvalo se više lokalnih firmi iz Nove i Stare Pazove, Vojke, Šimanovaca, Inđije i Beograda, a u akciju su se uključili i brojni pojedinci. Juče su predstavnici ovih udruženja uručili Novopazarcima preko potrebni medicinski materijal, a sepsol, alkohol, zaštitne rukavice, maske, vizire, razgradive kese i vreće za medicinski otpad. Epidemiološka situacija u Novom Pazaru i dalje je ozbiljna. Na nedavno održanom prvom humanitarnom karp kupu Bara Gajićka prikupljeno je više od 160.000 dinara. Organizator udruženja sportskih ribolovaca Eko Ribolov iz Stare Pazove sa sredstva uplatio udruženju Zagrli srce Nikola Vulinović, koja novčana sredstva dalje usmerilo porodicama čija deca boluju od raka, a žive na teritoriji Staropazovačke opštine. U toku je drugi memorijalni turnir posvećen Staropazovčaninu Nikolu Vulinoviću, 20-godišnjaku koji je u julu 2018. godine preminuo od karcinoma. Organizacije Zagrli srce Nikola Vulinović i brojni omladinci koji žele da se čuvaju uspomenu na Nikolu teže da turnir istraje i svake godine bude što masovniji. Ove godine učešće uzelo 32 ekipe. Futsal se igra u večernjim satima na terenu jedinstva, a sad prihod prikupljen tokom 10 dana humanitarnog takmičenja biće namenjen deci oboleloj od kancera. Evropska odbojkaška konfederacija objavila je termine kvalifikacija za Evropsko prvenstvo 2021. godine u ABA konkurenciji. Umesto utakmica kod kuće i na strani zbog problema izazvanih virusom korona, odbojkašice i odbojkaši će odigrati po dva turnira u periodu od maksimum 10 dana. Evropsko prvenstvo 2021. u konkurenciji odbojkašica odigraće se od 19. avgusta do 5. septembra, a gradovi domaćini će biti Beograd, Plovdiv, Kluž, Napoka i Zadar. Pored organizatora, plasman na Evropsko prvenstvo izborilo je 8 reprezentacija: Turska, Italija, Poljska, Holandija, Nemačka, Rusija, Belgija i Azerbejdžan. Preostali 12 reprezentacija biće poznato posle kvalifikacija, koje bi trebalo da se završe sredinom januara, a plasman na Evropsko prvenstvo će izboriti po dve prvoplasirane reprezentacije iz 6 kvalifikacionih grupa. Prvenstvo Starog kontinenta za odbojkaše odigraće se u Češkoj, Estoniji, Finskoj i Poljskoj, gde će se odigrati polufinale i finale od 2. do 19. septembra. Plasman na Evropsko prvenstvo, pored organizatora, izborilo je 8 selekcija sa Evropskog prvenstva: Srbija, Slovenija, Francuska, Rusija, Italija, Ukrajina, Nemačka i Belgija. Ostali 12 učesnika biće poznato posle kvalifikacija, iz kojih će plasman na prvenstvo Evrope izboriti 7 pobednika grupa i 5 najboljih drugoplasiranih selekcija. Sutra na oblačenje s kišom, pljuskovima, grmljavinom i padom temperature sa severa proširit će se na ostale krajeve, severozapadni vetar u pojačanju, najniža temperatura od 16 do 19, najviša dnevno od 22 do 25 stepeni. Republički hidrometeorološki zavod upozorava na lokalnu pojavu grmljavina sa količinom padavina do 10 litara po metru kvadratnom u periodu do 3 sata. Biometeorološka situacija može izazvati uobičajene tegobe kod većine hronično obolelih. Opre se savetuje srčanim i cerebrovaskularnim bolesnicima, poremeće i sne i razdražnje su mogući kod osetljivih osoba. Maksimalna koncentracija se preporučuje učesnicima u saobraćaju. Hvala na pažnji, pratili ste vesti.